أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Alhamdulillah, mi smo opet dobili Božje blagodat kroz mjesec Ramazana i opet mi smo našli taj blagoslovljeni mjesec kada Allah prihvati naš molitva, kada mi smo dužni da pokušavamo da približavamo svog gospodara. Časni Koran kaže: o vi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste postali bogobojazni. Ovo ajet pokazuje da svrh posta je da mi postanemo bogobojazni. Jer Allah kaže, ovo naredba nije prvi put, nego prije vas ovo post bio propisan neki drugi nacija, neki prethodni religija, kod nisu isto bio ovo Božje naredba. I Allah kaže, ovo je zbog toga da vi postanete bogobojazni. Kada se kaže bogobojazni, to znači da čovjek boji od svog gospodara i ne radi neka takva djela koja njega se ljuti. I onda Allah kaže da li je ovo post su određeni broj dana, ako god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana. Allah kaže, ovo je moja naredba da vi postite, i kada se kaže da treba da postite, znači ne jedete, ne pijete od zore do akšam i ne smije da čovjek ima odnos sa svojim ženom tokom ovo vrijeme. I zato ovo kada se vidi naredba, onda ima neki ljudi koji su bolesni, imaju neki ljudi koji su na putu, onda da njih za takvi slučaje ne bude teško, onda Allah kaže, kogod od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana. Treba da ispunite ovo 30 ili 29 posta, i ako ne stignete zbog bolest, onda poslije Ramazan, do sljedeće Ramazan treba da ispunite ovo broj. Ali ako je čovjek ima neki stalni bolest, ali čovjek ostario toliko da ne može da posti poslije Ramazan, onda za njih ima sljedeća naredba i kaže, a onima koji ne mogu da poste, otkup, to je fidija, je da nahrane jednog siromaha. I kako čovjek jede 2 puta, toliko treba da hrani, on dadne nekome kao otkup za ovi dana kada on ne stigne.
I onda dalje Allah kaže, ako god dobrovoljeno učini neko dobro djelo, to je bolje za njega. Ako postite, to je bolje za vas, da samo znate. Ovdje je ovo zadnja rečanica, zadnji dio ajet kaže, ako postite, to je bolje za vas. Ovo znači da nemoj da ne postite zbog nekih sitnih stvari. Ako čovjek je bolestan, on treba da zna kakva je bolest. Ali možda bi bio bolje da pita svog ljekara, kako doktor kaže. Ali kako Allah dao ovo naredba, ako ne možete, onda ispunite ovo broj dana za do sljedeći Ramazan ili poslije Bajram. Mjesec Ramazan dolazi svake godine i svake godine mi imamo taj prilike da dobimo Božji oprost i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno prošao kroz ovo mjesec, kroz ibadat, kroz molitva, svi ovi dobra djela što može čovjek radi, napravi običnim danima, na tokom ovog mjesec se oskuplja, sve bude kao zajedno. Hazrat Abu Huraira radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, ko posti Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi. Znači, kada mi postimo i svrh bude, ovo naš post je samo radi Boga. Nema neka druga svrh. Mi ne postimo da pravimo reklama, ne postimo da kažemo ljudima ja sam postio danas, nego post treba bude samo radi Allah. I ko posti Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni grijesi koji je prethodno počinio. Toliko ovo donesi korist mjesec Ramazan. Kada bi postili samo radi Boga i kada smo imali nadu da Allah će nama nagraditi i ovo je njegova najvelika nagrada, da on kaže da on će oprostiti sve prethodne grijehe. Onda još Hazrat Abu Huraira radijallahu anhu također prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kada nastupi Ramazan, otvore se džennetska i zatvore džahannamska vrata, a šejtani se povežu. Ovdje Allah kaže, kada počne mjesec Ramazan, onda otvore sve džennetske vrate. Znači, Allah toliko voli da oprosti svog roba, da on otvori sve vrate džennetske. Naprimjer, može da čovjek uđe kroz namaz, kroz post, kroz zikr, kroz davanje sadkatul vitr. I ovo svi su ovi dobrodjela, razna dobrodjela otvara razne vrate. I naravno, ako bismo otvorili više vrate za nas prema džennet, onda Allah će zatvoriti ovi vrate koji su za džahannam. I onda kaže i šetan se povežu. Onda šetan ne bude otvoren da može da napada čovjek. I ovdje ne znači šetan kao neka bića, kao neka vidljiva bića koja može da bude u zatvor i bude povezano. I onda kada prođe Ramazan, onda opet Allah njega oslobodi i samo mjesec Ramazan taj šetan bude povezano i onda bude otvoreno opet čovjek da vrati, nego ovo je metafora, to znači ako bi mi ušli sami
u mjesec Ramazan i dobili sklonište kod svog gospodara, onda šetan neće biti tamo. On će bježiti od taj mjesto. I zato Allah kaže, šetan tada treba da budu povezani. I onda treba da mi sada mislimo, vidimo sebe. Gdje mi stojimo? Hvala Bogu, danas počeo mjesec Ramazan. Da li ja sam ušao na ovi dženecke vrate ili nisam? Da li ovo sve džahannamske vrate su zatvorene za mene ili nisu još? Da li još ja pravimo ovi grijeh koji Allah zabranio? I ako je naš slučaj takav, onda naravno ovo džahannamske vrate nisu zatvorene radi nas. I zato mi treba da uđemo na to mjesto. I treba da počnemo da imamo korist i na kraju kada se završava ovo mjesec, mi treba da nađemo sklonište kod svog gospodara da dobimo njegov oprost. I šetan, obično ako mi vidimo tokom mjesec Ramazan, ljudi, oni koji pravi grije, oni dalje napravi grije. Za njih šetan nije povezano. I njihova šetan je kao otvoren, kao bio prije. I zato ovo hadis pokazuje, ako bi mi sami ušli u mjesec Ramazan i napravili dobro dijela, onda naš šetan će biti kao zatvoren i mi ćemo onda dobiti taj Božje oprost. Onda dalje Hazrat Abu Huraira radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah uzvišeni je rekao, to znači ovo je isto jedna objava od časnog poslanika, mimo časni Kur'an. On imao jedna objava kao ovo Božja knjiga časni Kur'an, ali on imao još jedna objava mimo toga. I poslanik kaže, Allah uzvišeni je rekao, svako čovjekovo dijelo pripada njemu, izuzev posta. Kaže poslanik, ovo je Božja riječ, da svaka dijela, čovjek šta god radi, to on radi samo za sebe. 8% on pripada meni i ja posebno za njega nagrađujemo. I na drugi ovo prevod je kao da Allah kaže da on sam bude nagrada za post. Zato što Allah ocijeni čovjek i misli da ovo čovjek, moj rob, on je ostao gladan, jedan radi mene. I onda ja treba da njega nagradim. I to je najbolje nagrada je Allah sam. Hazrat Abu Huraira radijallahu anhu također kaže od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidne riječi i neka se ne dere, ne svađa, iako ga neko opsuje ili napadne, neka kaže ja postim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on očekuje od nas kada mi postimo, treba da pravimo jedna velika promjena u nama. Zato što ako čovjek misli da post znači od jutros do navečer ne jedemo, ne pijemo i to je taj post, onda ovo je samo glad, što on muči samo sa gladom. Ako nema neke druge promjene, ako dalje nismo računali da vodimo račun da obavljamo 5-dnevni namaz, ako nismo pravili zikr, ako nismo radili neka druga dobro dijela, nismo činili zikr, onda taj post ne vrijedi kod Allah. I poslanik kaže, post je štit. To znači
post postane kao nama štiti od napad od šetan. I čovjek kada posti, onda on treba da drži taj štit. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, tokom posta ne smije da pričate neki ružni riječi. Ne smije da psujete. Ne smije svađate. I čak kaže, ako neko svađa sa vama, ako neko napadne, vaš odgovor treba da bude ja postim. Znači, ja postim, post, to znači da ne jedemo, ne pijemo. I taj post isto je dalje da ja ne svađam. Ja sam postio za svađanje. Ja sam postio da psujem. Ja sam postio da govorimo neki loše riječi. I taj post obuhvata sve stvari. Ne samo da čovjek ne jede, ne pije, ali kada izađe, svađa sa nekim, ili da laže, onda to takav dijelo onda ne vrijedi kod Allah. Zato treba da mi pokušavamo da donesimo jedna promjena u nama. Potpuno promjena. Onda Hazrat Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu prenesi da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, Allah će 70 godina udaljiti vatru od osobe koja posti jedan dan na Allahovom putu. Znači, toliko je vrijedan jedan dan post kod Allaha. Allah kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, 70 godina čovjek bude dalje od vatra. I toliko ako čovjek onda cijeli mjesec Ramazan posti, onda to više vrijedi. I onda dalje počasni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, tako mi onoga u čije je ruci Muhammedova duša zadah iz usta postača, kod Allah je bolje od mirisa miska. Oni koji posti, oni znaju cijeli dan kada mi ne jedemo, ne pijemo, onda izađe neka vrsta miris od usta. Ali časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, taj miris je puno vrijedan kod Allaha. I misk je kao najbolje jedan miris koji postoji na ovom svijetu. I poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, ovo miris koja izađe od usta od postača je bolje od miska. I onda dalje časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, postačima dvije radosti, prilikom iftara i prilikom susreta sa svojim gospodarom. Isto ovi koji posti, oni imaju taj ukustvo da cijeli dan čovjek bude gladan i kada dolazi vrijeme akšam i pred iftar, ne mu bude sada ovo kao radost, da je sada sam završio post i sada on je spreman da se iftari, da jede, da pije. I onda poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, jedan je taj radost zato što je on završio taj post, i drugi radost je da on će sresti sa svom gospodarom. I zato ja bi molio svi naši član džemata i svi muslimanima da treba da koristimo ovo prilike, treba da prođemo kroz ovo mjesec Ramazana, da odstranimo sve loša dijela od nas i da primimo noja boja, Božje boja, kao časni Kur'an kaže, sibgat Allahi wa man asanu min Allahi sibga. Treba da osvojite Božje boja. I ovo to znači Božji atribut. Treba da imate, da kao vodite svog života kroz Božji atribut.
i nema bolje boja od Božje boja. Bog nema neka boja, ali to znači faktički kako Allah postupi prema svoje stvorenije i isto on očekuje da njegov rob treba da vodi račun u tome. I zato ovo mjesec tek je počeo, mi treba da pokušavamo da više učimo časni Kuran. Ako ne znate čitati, makar slušate Božje riječi i Božje naredba je kada se uči Kuran, onda treba da pažljivo slušajte da dobite Božju milost. Znači, ne smijemo da pričamo, ima neki ljudi, oni kod kuće pusti časni Kuran, ali isto oni pričaju međusobno i to treba da mi tako ne radimo, nego treba kad god se čujemo Božje riječi, treba da se šutimo, ne smijemo da pričamo. I časni poslanik, sallallahu alaihi sallam, on imao navika svaki mjesec Ramazan, on ponavljio taj dio časni Kuran koliko je on do sada dobio objava. I Hazrat Džibrail alaihi salam, on ponavljio taj dio časni Kurana. I zato mi treba da pokušavamo najmanje, oni koji znaju arapski jezik, da najmanje jednom se završava hatima za časni Kuran. A oni koji ne znaju, oni treba da čitaju prevod, ali slušaju prevod. I tako, kad god čitamo ali slušamo i dobimo neke Božje naredbe, onda treba da pokušavamo da radimo u tome i da slijedimo. Časni poslanik, sallallahu alaihi sallam, on imao navika kada čita časni Kuran, onda ima neki ajeti koji govori za Božje milost, ima i neki ajeti gdje je bio rečeno za Božje kazna i treba da tražimo Božje milost i treba da tražimo oprost od ovo gdje je rečeno da Allah kazni, da Allah spasi nama za takve stvari. I poslanik sallallahu alaihi sallam jednom rekao, a taj čovjek je puno nesrećan koji tokom svog života on našao mjesec Ramazan i nije dobio Božji oprost. Kao smo danas pročitali hadis od časni poslanik sallallahu alaihi sallam, kaže Božje, Allah otvara sve vrata za oprost i za džennetske vrata i naravno taj čovjek je dosta nesrećan koja je našao mjesec Ramazan i nije tražio, nije ušao u Ramazan i nije dobio Božji oprost. I neka uzvišeni Allah nam omogući da postimo i da se molimo u ovom mjesecu i da u njemu osvojimo bogobojaznost. Da nam ovaj mjesec Ramazan donesi blagoslove za naš džemat i za sve muslimane i sve ostale svijeta. Kao Allah obećao da on oprosti tokom ovog mjesec i neka mi ne samo mislimo za sebe, nego mislimo za svi muslimana, da Allah otkloni njihove probleme i isto za ostali svijet. Cijeli svijet je Božje stvorenje i mi kao muslimani, mi treba da volimo svi ljudi, mi molimo za svi ljudi, mi treba da pokušavamo da Allah uputi ostali ljudi prema njegov put i da više svijet prihvati taj put prema Boga i da obožavamo svi zajedno i neka tokom ovog mjesec treba da pokušate da ne samo da mi postimo ili činimo ibadat ili klanjamo ili učimo časni Kuran, nego da vodimo račun prema svoje djece, prema svoje porodice i kada ostanete za suhur, onda treba da ostanete malo ranije da bi obavljali tahadžud namaz, nafil namaz i oni koji ne može, oni treba da obavljaju travi namaz
Travi namaz se klanja poslije jacija namaz. I to se kroz ovog stvari, raznih stvari, mi možemo da dobimo Božje blagodat. I tako smo planirali da više puta tako obratimo, pokušat ću skoro svaki dan, da malo po malo da pričali za razne stvari. I u početak ćemo pričati vezani mjesec Ramazan, ali poslije ima neka druga tema. Ali ovo sve stvari su takvi koje će nam omogućiti da mi obližavamo svog gospodara. Ali kao musliman mi treba da postimo i da poštovamo tokom mjesec Ramazan. Ima neki muslimani koji ne posti, ali oni treba da malo vodi račun da ne jedu u javnost. Neki ljudi onda jedu vani, piju vani. Ako ne postite, makar treba da pokažete poštovanje prema drugi ljudi, prema ovo Božje naredba. Možda zbog neki razlog ne možete da postite, ali možete da poštovate ovo mjesec. I onda da drugi ljudi znaju da ovo je naš mjesec Ramazan, na ovo mjesec treba da mi postimo.